jedini službeni gay bar na Jadranu, što ja mislim da je malo poražavajuće zapravo, jer kao Hrvatska je ta neka turistička zemlja, ono, u Europi smo, bez obzira što smo konzervativni, što imamo te neke tradicionalisti i sve tu skupa, tu nama dolaze raznorazni ljudi i u Dubrovniku od uvijek postoji taj neki gay turizam koji se, bez obzira što nije postojala nikakva ponuda i što je postoji, uvijek ga je bilo.